sam, evo, 15 godina u državnom parlamentu i znam za sve političke inicijative i promjene ustava, aprilski paket, znam kad je vijeće ministara funkcionirao, kad je Pedijaš tamo bio, tada smo postigli fantastičan uspjeh u Bosni i Hercegovini. Izgrađene su sve institucije. Naravno, padom aprilskog paketa, oni koji su nam bili suport, oni su digli ruke od Bosne i Hercegovine i rekli, eto, dogovorite se s nami ako možete. Nažalost, ovi koji ne vole državu Bosnu i Hercegovini, tad su vidjeli svoju šansu i onda sjećate se 100% BiH. Pa ja ovaj sam mislio, možda imaju neke diplomatske kanale da će napraviti 100% BiH bez entiteta. I hajde, nije mi bilo mrsko što su pobijedili i SDA tad, nek su pobijedili. Ali kad smo vidjeli u primjeni, zapravo napravljena reforma policije koja je ništa, ljuštura, nije ni blizu onog što je dogovarano. Pa se pojavila 2010. država za čovjeka, posao za čovjeka, pravda za čovjeka. Znate, to lijepo zvuči. Tako da smo na nivou Bosne i Hercegovine imali sve političke opcije i u vlasti i u opoziciji. Nevažno je, u Bosni i Hercegovini je pitanje opstanka, nije pitanje ko je vlast, ko je opozicija. Bio je i SDP, i SDA, i Stranka za BiH, i ne znam ja, spram, evo, i SNSD-a, i SDS-a, kažu, znate, hajte sa opozicijom sad pravite neku vlast. Ko je opozicija u RS-u? Oni su opozicija Bosni i Hercegovini, nisu opozicija, ničemu drugom. O tome je problem.